Dobar dan i dobrodošli, želim da vas pozdravim u ime Fudbalskog saveza grada Pirota u svojini. 64. put, tradicionalni klub grada Pirota koji je uvek privlačio pažnje i interesovanje svih ljubitelja fudbala u Pirotu, ali i šire. I ove godine očekujemo takođe veliko interesovanje. Po tradiciji, finalna utakmica igra se 28. augusta na dan slave grada Pirota. Generacije koje sada vode fudbalske klubove i generacije koje vode Fudbalski savez u ovom trenutku nastavljaju jednu sjajnu tradiciju koja, evo, 64 godine, da nije bilo COVID-a i korone, ovo bi bio jubilarni 65. klub grada Pirota, na ponos svih nas koji volimo fudbal i koji smo u fudbalskoj organizaciji. Kao što je rekao predsednik, velika zahvalnost svima vama koji vodite fudbalske klubove u ovim godinama izazova i COVID-a i finansijskih izazova i svih novih mjera koje donosi Fudbalski savez i fudbalska organizacija. Od ove godine, da podsjetimo, klubovi okružne lige prelaze na komet sistem Fudbalskog saveza. Propozicije takmičenja koje predviđaju takmičenje u Fudbalskom klubu grada Pirota omogućavaju fudbalskim klubovima koji na dan izlačenja su članovi gradske, odnosno okružne fudbalske lige. U prvom kolu obavezno je domaćin klub nižeg stepena takmičenja. Važno je reći takođe da ako je manje od 16 ekipa, onda će u prvom kolu se izmući onoliko ekipa koliko, tako da u drugom kolu dobijemo 8 ekipa. Za ovogodišnji 64. klub grada Pirota imamo prijavu 9 ekipa, fudbalski klub Vladimir Turković, fudbalski klub Spartak, fudbalski klub Senja, fudbalski klub Milan, fudbalski klub Napredak, fudbalski klub Sloboda, fudbalski klub Pobeda, fudbalski klub Nišavac i fudbalski klub Padeš. 9 fudbalskih klubova ove godine učestvovaće u 64. kupu grada Pirota. Poželit ću u ime Fudbalskog saveza grada Pirota i svih članova fudbalske organizacije svim klubovima puno sreće i uspeha u ovogodišnjem kupu. Naravno, ideja je promovisanje fudbala pre svega. To je ideja osnivača Kupa grada Pirota koji nastavlja tradiciju Kupa oslobođenja svojevremeno, koju je redakcija Lista Sloboda pokrenula. I ovo je jedinstveno takmičenje koje se organizuje na teritoriji Fudbalskog saveza Srbije, na koje smo jako ponosni, kažem još jednom, kod svake godine na finalnoj utakmici okupi veliki broj ljubitelja fudbala. Verujem da će i ove godine, uprkos ovim izazovnim vremenima, privući pažnju svih ljubitelja fudbala.